Za jednostavan test koristit ćemo dvije vrste podloge. Klasičnu drvenu i strukturiranu koja je završno obrađena bezbojnim lakom. Niti jednu podlogu od dvije navedene nećemo dodatno obrađivati prije nanošenja temeljnog premaza, iz razloga što želimo provjeriti prionjivost materijala te njegovu pokrivnost. Na drvenu podlogu temeljni premaz nanositi ćemo kistom i nećemo ga razređivati, dok ćemo za strukturiranu obrađenu podlogu koristiti kist i spužveni valjak. U prvom sloju vidljivo je kako priložena temeljna boja na neobrađenoj drvenoj površini pokazuje kvalitetnu pokrivnost. Na strukturiranoj podlozi, završno obrađenoj bezbojnim lakom, to ipak nije slučaj. To nam može reći kako ćemo i za druge obrađene podloge trebati više premaza, pogotovo ako koristimo spužveni valjak koji materijal nanosi tankoslojno. Drugi sloj na drvenu podlogu nanijeli smo već nakon 10 minuta. Prvi sloj je prividno suh. Naravno, u praksi ćemo ostaviti svaki sloj da se pravilno osuši, ali želimo pokazati brzinu sušenja priloženog materijala. Nakon 15 minuta nanijet ćemo i treći sloj. Pokrivnost je potpuna. Materijal ostavljamo da se osuši 20 minuta i krećemo u brušenje koje nam pokazuje kako je ovu temeljnu boju moguće nanijeti i obrusiti u vrlo kratkom vremenskom periodu. To nam može reći kako je ušteda vremena pri korištenju priloženog materijala poprilično velika. Uzmemo li u obzir kako se za razređivanje koristi obična voda dok se alat lako pere, u situacijama obrade stolarije raznih cijevi i slično, kaparolova temeljna boja pokazuje se kao odličan izbor.